Dobrodošli u Politološki podcast. U Politološkom podcastu razgovaramo sa politolozima i znanstvenicima iz srodnih disciplina o njihovim istraživanjima, objavljenim radovima te temama kojima se bave u svom znanstvenom radu. Moj gost je Nenad Zakošek, redoviti profesor na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Profesor Zakošek je doajen hrvatske politologije, te su njegovi znanstveni intelektualni interesi izuzetno široki. Istraživao je i pisao o hrvatskom političkom sustavu, o krizi predstavničke demokracije, o populizmu te o teorijama modernizacije. Povod za današnji razgovor su dva teksta koje je profesor Zakošek objavio u studiji Zaklade Friedrich Ebert, koji tematiziraju društvenu jednakost u Hrvatskoj i očuvanje demokracije u vrijeme pandemije. No, uz ove dvije teme razgovarat ćemo i o drugim pitanjima. Nenade, dobrodošao u Politološki podcast. Hvala na pozivu. Evo, pa prvo pitanje, odmah ćemo krenuti sa ovim člankom o kojem govoriš o uzrocima društvene nejednakosti u Hrvatskoj i u postkomunističkim zemljama. Jedna od glavnih teza u tom članku o društvene nejednakosti je da je u postkomunističkim zemljama centralne i istočne Europe politička moć upotrebljena primarno za ekonomsku redistribuciju resursa. To jest da su zarobljavane države od strane političkih aktera i klijentelizma glavni uzroci generiranja društvene i ekonomske nejednakosti. Možeš li nam malo detaljnije obrazložiti taj argument iz svoga članka? Pa, htio bih započeti jednom metodološkom napomenom, budući da sam općenito analizu postkomunističkih sustava u istočnoj Europi i srednjoj Europi pratio doista u živom procesu kako su se događali, tako sam na neki način i teorijske pristupe promatrao koji su dominirali u određenim razdobljima, i ono što mi je tu važno naglasiti je da je došlo do, dakle, prvobitno 90. godina su dva pristupa po mom sudu bila dominantna, to je neoinstitucionalizam i teorija aktera. Osobito ove teorije aktera su još iz 80. godina i na Latinskoj Americi i Južnoj Europi bile isprobane, a neoinstitucionalizam je tada baš doživio veliki uspon. I analiza tranzicijskih procesa u postkomunističkoj istočnoj i srednjoj Europi, dakle za razliku od postsovjetskog prostora, je uglavnom zapravo uočila i zapravo imala i onda i vrlo optimistične zaključke. Uočila je s jedne strane relativno brzu institucionalizaciju demokracije, znači ustavne promjene, konsenzus oko nekih temeljnih institucija, to se sve 90. godina događalo, i drugi jako važan element je bio zapravo konsenzus elita ili neki dogovor glavnih skupina unutar političkih elita koje su prihvatile demokratske dakle demokratski okvir, demokratska pravila i ponašala se u skladu s tim, natjecala se dakle unutar tog okvira. Međutim, i jedan od autora koji je zapravo najvažniji za to rano istraživanje tranzicijskih procesa je Wolfgang Merkel, njemački politolog s kojim sam ja surađivao, bio sam kasnije kod njega na institutu 2000. godina u Berlinu, i on je 2007. objavio jedan tekst koji ima jako optimističan zaključak. Taj tekst je naslovljen Protiv svake teorije konsolidacije demokracije u istočnoj i srednjoj Europi, i gdje je zapravo uočio dva glavna razloga po njemu koja su pridonijela uspjehu konsolidacije demokracije. To je s jedne strane visoka razina modernizacije, znači riječ je zapravo u društvenom smislu moderniziranim društvima, znači po društvenoj strukturi, ipak i razini ekonomskog razvoja, konačno kulturnoj modernizaciji, to su bila sve moderna društva, i s druge strane visoka razina prihvaćanja demokratskih pravila kod elita, ali i kod građana. Međutim, mislim da su to bili preoptimistični zaključci. Mislim da je i pomak se umeđuno dogodio prema političkoj sociologiji i političkoj ekonomiji, koji su, ja bih rekao, i u analizi zapadnih demokracija bili donekle jedno vrijeme zanemareni pristupi, ali danas su ponovno jako važni, jer isto zapravo istražuju pozadinu krize predstavničke demokracije, koja naravno nije karakteristična samo za istočnu Europu ili postkomunističke zemlje, nego i za mnoge zapadne demokracije. I ono što se uočilo je sljedeće.
ta situacija, jedinstvena situacija gdje znači postoji akumulirani društveni kapital, jel, u državnim poduzećima i svim drugim ekonomskim resursima je preraspodijeljen u jako kratkom vremenu. I najvažniji mehanizam koji je pritom korišten je bila politička vlast. I oni koji su bili bliže političkoj vlasti su imali veće mogućnosti zapravo ugrabiti dio kolača, odnosno u jako kratkom vremenu se jako obogatiti. Kasnije su ti procesi donekle modificirani u ovisnosti o položaju zemlje. Dakle, zemlje koje su najbliže zapravo Njemačkoj, odnosno Evropskoj uniji, su vrlo brzo, naime, već krajem 90. i početkom 2000. integrirane u te lance proizvodnje i tu je nastao onda i u ekonomiji jedan sektor koji je doista izvozno orijentiran i koji više ne ovisi o političkoj vlasti. S druge strane, u manje uspješnim zemljama i osobito na postsovjetskom prostoru, dakle, preraspodjela resursa koji su nekad bili u državnom vlasništvu je glavni izvor zapravo moći i tu na neki način postoji jedan mehanizam transformacije moći. Dakle, politička moć se transformira u ekonomsku, a s druge strane i ekonomska moć u velikoj mjeri ovisi o političkoj i često se nazad transformira u ponovno političku moć. Mislim, imate donedavnog premijera Češkog, Babiša, koji je upravo, dakle, jedan od najbogatijih poduzetnika koji, ali ima mnogo takvih priča, dakle, koji je ujedno postao uspješan političar. Evo, to je zapravo glavni moj nalaz. Naravno, sad specifični su možda još razlozi kako to funkcionira i zašto to možda lošije funkcionira u Hrvatskoj. Pa, upravo u tom smjeru, onda moje drugo pitanje, idemo malo uže, idemo na Hrvatsku. I zanimljiva teza u članku je da se u Hrvatskoj dogodilo, na prvi pogled, u stvari paradoksalan proces, da istovremeno imamo centralizaciju moći, istovremeno imamo i disperziju moći, ali da su to upravo, ako razumijemo ta dva procesa koji se čine kao da se sudaraju međusobno, a ti u članku pokazuješ u stvari da idu ruku uz ruku uvjerljivo, da to može objasniti zašto je došlo do porasta socijalne nejednakosti u Hrvatskoj. Pa bi te zamolio malo da me objasniš taj kompleksan proces sudara te dvije na oku paradoksalna fenomena. Da. Tu sad treba možda prvo još jedan isto teorijski koncept spomenuti koji je naravno dobro poznat u društvenim znanostima, to je ovisnost o odabranom putu. Znači, Hrvatska ima još jednu vrlo posebnu konstelaciju koja po mom sudu uzrokuje upravo ovu koegzistenciju ili kombinaciju s jedne strane centralizacije moći s obzirom na jednu dominantnu stranku koja je dugo vremena bila hegemonijska stranka, a kasnije je ostala, zapravo je glavni aktor, to je HDZ naravno, i s druge strane disperzije moći i decentralizacije moći. Dakle, to su procesi koji, dakle, ne moraju naravno tako istodobno se događati, vrlo često drugačije strukturirana moć u drugim, recimo, sada postkomunističkim ili nekim drugim novim demokracijama. Kod nas su razlozi, ja mislim, specifični, vezani za upravo političku povijest Hrvatske 90. godina, zato što, znači, HDZ je se uspostavio kao hegemonijska stranka, to je naprosto jedan termin koji Giovanni Sartori, poznati talijanski politolog i analitičar političkih stranaka, je, dakle, kao najvišu razinu u osnovi već samo djelomice kompetitivnog višestranačkog sustava u kojem jedna stranka je toliko nadmoćna da zapravo se čini da ne može se smijeniti s vlasti. To je upravo bila situacija 90. godina. Ona se onda promijenila i omogućila je smjenu vlasti 2000. godine, ali dugo vremena je izgledalo da će HDZ zapravo mnogo duže ostati na vlasti. I u uvjetima, naravno, i rata i konstituiranja nacionalne države, tu je bio s jedne strane važan središnji autoritet, centralni autoritet, naravno, vođe HDZ-a i predsjednika Hrvatske, Franje Tuđmana, i on je zapravo osiguravao konzistentnost, jer je u ideološkom smislu i u interesnom smislu, pa čak i u socijalnom smislu, dakle, različitih skupina društvenih koje su podržavale HDZ, to je bilo jedno heterogena stranka i pokret, ali je, znači, taj vrlo centralizirani autoritet predsjednika i također nacionalistički diskurs koji on nametnuo, zapravo uvjetovao centralizaciju i na neki način Tuđman je također postigao da
taj nacionalistički diskurs postane hegemonijski diskurs, po mom sudu, do danas. Da ja mislim da zapravo mi nemamo relevantne političke aktore koje uspijevaju iskoračiti iz toga. Imamo neke marginalne, ali i naravno iz manjinskih nekih nacionalnih manjina, stranaka koje zastupaju nacionalne manjine, ali glavne hrvatske stranke ne mogu se toga osloboditi. Znači, to je s jedne strane centralizacija. Međutim, HDZ i struktura vlasti koju je HDZ uspostavio je ostala jedna vrsta konglomerata i lokalnih moćnika. To je, dakle, možda politologija se treba i više time baviti. Dakle, struktura moći i bitni politički procesi se često događaju na lokalnoj razini ili regionalnoj, ali svakako na subnacionalnoj razini. Formula uspjeha HDZ-a je upravo da se uz korištenje resursa na nacionalnoj razini koji proizlazi iz nacionalizma i hegemonijskog diskursa, istodobno prepusti lokalnim moćnicima, a to su HDZ-ovi regionalni ili lokalni, dakle, vođe, da uspostave svoju strukturu moći, a ona je upravo počiva na ovoj transformaciji političke u ekonomsku moć. I tu ima čitav niz vrlo zanimljivih fenomena, dakle, uključujući recimo i kontrolu medija na lokalnoj razini. Dakle, tu se stvaraju neki kompleksi. To je recimo razlog zašto u nekim regijama u Hrvatskoj, gdje je HDZ dugo vremena dominantan, ono, uopće nije bilo uopće promjene vlasti, jel? Znači, čitavo vrijeme HDZ na vlasti. Naravno, bilo je i onda u nekim trenutcima kriza, kada bilo, recimo, neki stari vođa bi se povukao lokalni, pa bi se neka opozicijska snaga tu pojavila. Dakle, nije to sasvim bez otpora se događalo i na svu sreću došlo je do smjene vlasti 2000. godine, tako da te strukture koje su već bile vrlo čvrste, dakle, hegemonijske politike HDZ-a, su ipak samo djelomice onda modificirane. I ja bih rekao da je HDZ, koja je dominantna stranka, sada dominantna, znači jedna od najutjecajnijih, najjačih stranaka u Hrvatskoj i jedina zapravo ima kontinuitet izbornih rezultata iznad 20%, jel? Na tome počiva. Znači, vi danas imate jednog u osnovi proeuropski i umjereno orijentiranog političara, Andreja Plenkovića, koji, međutim, može opstati u HDZ-u. On danas diktira diskurs, dogodio se otklon od onoga što je Tomislav Karamarko kao jedan ekstremni nacionalizam ponovno zagovarao, i sad imamo jedan više umjereni proeuropski diskurs, ali on ne dira strukturu moći na lokalnoj razini. Dakle, to treba imati na umu, to je ta ovisnost o pređenom putu, i ja moram reći, to je naravno i neki veliki teret Hrvatskoj, to je razlog zašto Hrvatska zaostaje u razvoju, i nema formule koja to može razriješiti. Dakle, mi ne znamo naravno koliko će to dugo opstati, ali mislim da je ključ za mogući demokratski iskorak, a onda i ekonomski brži razvoj, upravo u nadilaženju te strukture koja se uspostavila zbog 90. godina. Mislim, postoje zemlje poput Argentine koje su naprosto zarobljenice te jedne političke strukture. U Argentini politika već više od 100 godina funkcionira na isti način, i Argentina je jedna od najrazvijenijih zemalja na svijetu, danas manje razvijena od Hrvatske. Dakle, ona jako zapravo veliki teret snosi političkih struktura koje se ne mijenjaju. To bi trebalo imati na umu svakako kad razmišljamo o mogućnostima demokratske, dakle, demokratizacije ali i ekonomskog razvoja u Hrvatskoj. Onda u sljedećem pitanju idemo malo šire i okrenuti s ovim primjerima koji su možda dramatičniji čak od Hrvatske u ovom postkomunističkom prostoru centralne i istočne Europe. Ovdje mislim na zemlje poput Mađarske ili Poljske, zemlje koje su u stvari u 90-ima i 2000-ima uspjele ostvariti određenu razinu političke i ekonomske stabilnosti. Ti si spomenuo i njihovo oslanjanje na izvoz, na u velikoj mjeri na njemačku ekonomiju i tako dalje. Ali u zadnjih nekoliko godina vidimo da su se te zemlje okrenule autoritarnim politikama, i u stvari te autoritarne politike čak imaju dosta snažnu podršku među samim građanima. Kako to objasniti? Da, to su dva zanimljiva slučaja, iako je, po mom sudu, ima tendencija u tom smjeru i u drugim postkomunističkim zemljama istočne i srednje Europe, znači, recimo, i u Slovačkoj, i u Češkoj također, naravno još u mnogo većoj mjeri u Rumunjskoj i u Bugarskoj, ali to je već malo jedan drugačiji tip dinamike. Nešto sam već naznačio, dakle, što se tiče institucija, dakle, tu je, ja bih rekao, ne samo od strane politologa koji su
istraživali te tranzicijske procese, nego i od političara. Dakle, tu postoji, ja bih rekao, jedna vrsta političke pristranosti, political bias Europske unije, koja je jako htjela primiti prije svega te postkomunističke države Srednje Europe u Europsku uniju, i onda su često, dakle, zaključci o demokratskom napretku možda bili preoptimistični. Međutim, dogodile su se neke promjene koje su omogućile ovako jedan ekstremni iskorak u autoritarnom smjeru, a ja bih dva, dakle, naveo. Uh-huh. Prvi je slom ovog konsenzusa elita o kojem sam govorio, koje su te države dosta rano postigle, i elite su se pridržavale dakle, tih temeljnih pravila demokratskog natjecanja. Međutim, i u poljskom i u mađarskom slučaju, znači, jedna frakcija elite, dakle, naravno, to stranka Pravo i pravednost u Poljskoj, s druge strane Orbanovi Fides u Mađarskoj, su u jednom trenutku, to bilo zapravo nakon, ali svako je važno da to nakon ulaska u Europsku uniju, jer dogod je taj monitoring od strane Europske unije postojao, to zapravo ne bi moglo uspjeti, jer je ipak i ne bi oni bili izborno uspješni te stranke, jer je ipak većina građana htjela ulazak u Europsku uniju. Međutim, prvo jedna frakcija elite otkazala taj konsenzus i počela je zapravo koristiti različite metode potkopavanja demokracije. U poljskom slučaju je to s jedne strane nacionalistički diskurs i ultrakonzervativni katolički diskurs koji je mobilizirao određene segmente biračkog tijela, i s druge strane, naravno, institutional engineering kojim se nezavisnost pravosuđa, ali i recimo nekih medija, to je ovdje pitanja, a u mađarskom slučaju je to još i mnogo intenzivnije. Dakle, mađarski slučaj je još ekstremniji, ja bih rekao, zato što su metode koje je Viktor Orban primijenio doista pripadaju, ja bih rekao, paleti u osnovi autoritarnih metoda. Znači, s jedne strane, stvaranje čvrstih sprega između odabranih ekonomskih aktera i jedne klijentele, ja bih rekao, vlasti, koja seže recimo i u medijski sektor, pa onda tajkuni bliski vlasti nastoje, dakle, nezavisne medije kupiti i na neki način ih utišati. Stvara se, dakle, jedan, ja bih rekao, političko-ekonomski kompleks, dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je institutional engineering, dakle, od dolaska na vlasti, mislim, stjecaja raznih okolnosti koje su Orbanu dale ustavotvornu većinu, jel, više od dvotrećinske većine, on je onda prakticirao kontinuirano institutional engineering svugdje, dakle, od izbornog sustava i u raznim drugim pitanjima, da ne ulazimo sad, znači, u statusu sveučilišta, medijima i tako dalje, da bi zapravo učinio vlast Fidesa i, dakle, svoju osobnu vlast neupitnom. Uh-huh. I to je, ja bih rekao, već došlo do, i to je percipirano, naravno, i mnoge, recimo, i mnogi indeksi demokracije već svrstavaju Mađarsku u neke hibridne sustave, dakle, više ne u punu demokraciju, ali doista je riječ, dakle, ozbiljnom ugrožavanju funkcioniranja demokracije. I naravno, isto je prisutan nacionalizam kao mobilizacijski element sa elementima antisemitizma i nekakve antiimigrantske ksenofobije. Međutim, jedan sam još element zaboravio u oba slučaja spomenuti, a mislim da je prisutan onda i u drugim postkomunističkim državama, a to je veliko razočarenje građana. Dakle, ona vrsta isto podrške demokraciji koja je postojala 90. godina još i bila je vidljiva, iako je, naravno, participacija na izborima već tada bila niska, ali ipak, recimo, istraživanja nisu pokazivala tako veliko razočarenje građana. Sada je nedvojbeno da je, dakle, diljem istočne Europe povjerenje u demokratske institucije na jako niskoj razini, i u osnovi birači reagiraju onda na neke druge poticaje, recimo na klijentelističke nagrade koje mogu onda oni koji su u bliski vlasti dobiti, a ne više na zapravo javna dobra koja zapravo treba biti posljedica nekog natjecanja, različitih koncepata ili politike, pa onda ostvarenja nekih ciljeva. To je, mislim, otrežnjujuće, dakle, ta razina razočarenja, a s druge strane vidjeli smo da, mislim, to nagriza i zapadne demokracije. Ovi događaje u Sjedinjenim Američkim Državama ne bi bilo da nije došlo, dobro, na jedan drugi način, isto do
odmaka je dijela birača od podrške demokratskim institucijama ili u najmanju ruku došlo je do vrlo polarizirane zapravo političke scene u kojoj nema povjerenja, znači one institucije koje su pod kontrolom ovaj političkog protivnika. Ali dobro, malo je to drugačija situacija, ali vidimo, ja bih rekao da je političko povjerenje mnogo važnije nego što smo možda, dakle, ali i onda i povjerenje među građanima, jer to je isto jako, jako nisko u istočnoj Europi. Ja mislim da kombinacija tih čimbenika objašnjava ovu veliku regresiju, ali isto tako upućuje na to da su o zaključci o konsolidaciji demokracije, recimo ranih 2000-ih koje su utjecali na politike Europske unije, bili preoptimistični. Sada bi se okrenuo ovoj drugoj temi koju sam spomenuo uvodu, u ovom drugom članku u kojem si pisao, koja se bavi u stvari pitanjem očuvanja demokratskih institucija i demokratskih vrijednosti u doba pandemije. Friedrich Ebert zaklada je objavila studiju o demokraciji u doba pandemije i ti si autor poglavlja o Hrvatskoj. Da li možeš ukratko reći koji su tvoji zaključci u tom tekstu i kako ocjenjuješ politiku vlade i tijela poput stožera civilne zaštite u borbi protiv pandemije? Mislim da je pandemija dodatno zaoštrila neke dileme koje, znači, i u političkom životu postoje, a i naravno kod analitičara demokratskih sustava o tome što su pretpostavke uspješnog funkcioniranja demokracije, a što ugrožava demokraciju. Dakle, tu je na neki način do određene krajnosti zapravo su ti neki procesi dovedeni. Mislim, prvo treba konstatirati da je, i koliko ja vidim, nastoja sam se informirati o produkciji recentnoj politološkoj, dakle, već ima dosta studija koje se bave upravo tom vezom između, dakle, funkcioniranja demokratskih institucija i antipandemijskih politika ili politika kriznog menadžmenta. Situacija je zato kompleksna što ne postoje jednoznačni stručni odgovori. Znači, riječ je o fenomenu koji zahtijeva stalno prilagođavanje prije svega samih znanstvenih i stručnih sudova o, dakle, najboljim mjerama protiv pandemije. S druge strane, također zahtijeva i vrlo responsivnu politiku koja je u dijalogu sa tom, ja bih rekao, ipak pluralističkom ekspertnom strukturom. Znači, to je jedan doista vrlo, vrlo veliki izazov, jel, za funkcioniranje demokracije. Ono što sam ja konstatirao, jer ja sam pisao o početnoj fazi, i što treba reći, znači, s jedne strane, zapravo tada je Hrvatska bila relativno uspješna u suzbijanju pandemije, ali su ekonomske posljedice bile drastične, jer mi smo imali vrlo dalekosežne restriktivne mjere. I u jednoj studiji koju sam pročitao, objavljena je prošle godine, gdje su sve članice Europske unije vrednovane u dvije dimenzije, stupanj centralizacije antipandemijskih politika i stupanj restriktivnosti, Hrvatska je u vrhu u oba slučaja. Dobro, što se centralizacije tiče, nije ni čudno, mi smo mala zemlja, jel? I naravno znamo da su ovlasti tako bile postavljene da je onda nacionalni stožer dobio zapravo dalekosežne ovlasti, jel? To je ta centralizacija, ali restriktivnost je bila jako velika u početku. No, treba konstatirati, u tom razdoblju, znači, prvo, Hrvatska je bila među najboljim zemljama što se tiče i širenja pandemije i osobito što se tiče broja umrlih od COVID-a, znači u prvih pola godine osobito. Znači, visoka restriktivnost, ali i velika uspješnost. Mi smo sada točno u onom drugom ekstremu završili. Dakle, a razlog je, i to sam već opisao, dakle, da to se već dalo nazrijeti na kraju tog restriktivnog razdoblja, je naravno politička intervencija u taj jedan koktel politika kojima se suzbija pandemija. Mi smo imali jedan fenomen, znači, Hrvatska je zatvorena praktički, jel, mi smo imali dalekosežne restrikcije, skoro ništa nije radilo, i u ožujku 2020. ste imali nevjerojatan skok podrške. Znači, neke su ankete provedene tada i odjednom, dakle, ono što znamo da je većina građana smatra da zemlja ide u lošem smjeru, odjednom niste imali više to. Građani su podržali to, jer su, naravno, u situaciji nesigurnosti vidjeli jednu odlučnu vlast koja je reagirala na danu situaciju. Dakle, to je bila jedna anomalija, ali važna anomalija, i to je se naravno izgubilo čim je stožer počeo
mi znamo razne iznimke raditi, pa su mise bile moguće, pa su pogrebi bili odjedno moguće, pa su strane, pa su izbori bili mogući u ljeto, pa je premijer izjavio da smo pobjedili pandemiju. Mislim, ono što treba danas konstatirati je da je Hrvatska unutar 10 najgorih zemalja u svijetu po broju umrlih na milion stanovnika. Interesantno je također da su na vrhu te ljestvice gotovo isključivo bivše istočno-europske, dakle komunističke zemlje, dakle i nama neke susjedne zemlje, bivše Jugoslavije, ali recimo Bugarska, Rumunjska, mislim da i Slovačka tu, dakle to je interesantno, dakle i Peru, ne znam, i neke latinoameričke države, ali tu, znači mi smo mnogo u medijima mogli čitati o Italiji, pa o Sjedinjenim Američkim Državama, o Jedinom Kraljevstvu. Nijedna od tih država nema tako loše rezultate kao Hrvatska. Znači, mi imamo puno veći broj umrlih na milion stanovnika. Interesantno da danas više nema javnog zgražanja time. Dakle, kao da je neka vrsta apatije, dakle, u javnosti prisutna da se taj veliki broj umrlih zapravo prihvaća, što je naravno loše. I samo ako mogu još jednu stvar reći, i to je bio moja konstatacija, još jedan razlog početnog uspjeha u, znači, suzbijanju pandemija, i to opet ne samo u Hrvatskoj, nego je bio vidljiv i u drugim postkomunističkim državama, je još uvijek funkcionalan sustav javnog zdravstva koji smo mi iz socijalizma naslijedili i koji je zapravo na početku, znači to su upravo zavodi za javno zdravstvo, pa i ovaj stožer se je počivao na zavodima za javno zdravstvo, to je dakle jedna tradicija koja u osnovi nije samo komunistička, nego još od Andrije Štampara i HSS-a potiče, a zapravo veliki naglasak stavlja na politike javnog zdravlja, jel, i ulogu države u zapravo upravljanju javnim zdravljem. Tu još uvijek postoje neke dobre institucije i one su mogle funkcionirati dok god je broj zaraženih bio mali. Međutim, kasnije, znači recimo Slovačka imala još bolje rezultate od Hrvatske. Tada jedva da je bilo zaraženih, skoro uopće nije bilo umrlih, međutim, kasnije je došlo do sloma tog sustava. Dakle, i isto tako da veliko povećanje i pogoršanje tih parametara. Tako da, evo, to je, znači, što se tiče demokracije, ja bih rekao da ipak u Europi barem nije došlo do značajnog ugrožavanja demokracije, ali je došlo do dodatnog polariziranja društva oko tih antipandemijskih politika, i vidjeli smo na neki način to zaoštrava ovaj problem nepovjerenja u institucije. Evo, to naprosto mogu konstatirati, mislim da je to jako loše za demokraciju, međutim, svjedoci smo upravo toga. U tom svjetlu, kako gledaš na referendumsku inicijativu Mosta? Nama politolozima je zanimljivo ovo pitanje odlučivanja u kriznim vremenima, kriznom odlučivanju, o tome u kojoj mjeri političke elite u kombinaciji sa znanstvenim elitama odlučuju, ili u većoj mjeri treba dopustiti i građanima da budu involvirani u tome, iskažu otvoreno svoje mišljenje i na neki način utječu i na politike koje će se formulirati oko toga, na način na koji bi se trebali othrvati s ovim pandemijskim izazovom. Pod pretpostavkom da je skupljen dovoljan broj potpisa, da li se na tom referendumskoj inicijativi, da li se po tvojom mišljenju radi o inicijativi koja iz perspektive promocije demokracije bi trebali označiti kao pozitivnu inicijativu ili negativnu? Ja mogu jedno reći da je zapravo riječ o ambivalentnom fenomenu. Ja ga ne mogu jednoznačno u tom smislu vrednovati, ali bih rekao da pretežu ipak negativni aspekti, a reći ću zašto. Dakle, prvo, dakle, na tragu onog što sam rekao o antipandemijskim politikama, treba reći da je vladajuća stranka, a to je HDZ, i način na koji je neki način došlo do politizacije antipandemijskih politika i raznih iznimaka i zapravo političkih proizvoljnosti, glavni uzrok naravno pada povjerenja i onda i neki način reakcije građana. Međutim, istodobno vidimo da, hajde recimo to tako, različiti politički poduzetnici nastoje to onda iskoristiti i dodatno zapravo svojom mobilizacijom zaoštravaju taj problem nepovjerenja. I ja bih rekao da je u ovom slučaju riječ o jednom malignom iskorištavanju nepovjerenja u institucije. Po mom sudu, dakle, dapače, vrlo je opravdano kritizirati postupke vlasti i postupke samog stožera, ali mislim da ta ideja da problemski kompleksne fenomene možemo direktno demokracijom rješavati je duboko pogrešna. Ja mislim da
da nam je potrebno da bismo imali fleksibilnost, da bismo imali mislim, i tu interakciju između stručnjaka i politike, trebamo imati te neke mehanizme predstavljanja i delegiranja, jer naprosto u javnosti se, mislim, u javnost treba o nekim glavnim smjernicama vezanim za sustav javnog zdravlja i antipandemijske politike, ali ideja da, mislim, se izravnom demokracijom odlučuje o mjerama, hoće li ove ili one mjere važiti, recimo jesu li potrebne COVID propusnice ili ne, mislim da je pogrešno i da zapravo podhranjuje tu jednu iluziju populističku, uh-huh, kako se zapravo kompleksni problemi mogu onda reducirati na jednostavne alternative i onda se mogu direktno demokratski razriješiti. Tako da mislim da je riječ o jednoj populističkoj zloupotrebi, ali sigurno da povodi jesu u političkim nedostacima zapravo djelovanja vlade i stožera. Tako da, evo, kao što sam rekao, ambivalentan je moj sud, ali mislim da se pretežu. Jer ja mislim da sve što dugoročno potkopava još dodatno povjerenje u institucije, a opet nisu svi stručnjaci bili politički uh-huh pristrani, mislim da je to stvarno jedan oblik zagađivanja, ja bih rekao, ili populističke zloupotrebe, dakle javne rasprave u kojem se onda potpuno nastoji diskvalificirati svi medicinski stručnjaci. Ja mislim da to nije ono što nam treba. Naravno, ima jako puno i drugih područja od klimatskih promjena do, ne znam, različitih drugih problema, ekoloških problema u kojima je upravo potreban taj dijalog između stručnjaka i politike, i naravno onda na raznim razinama treba omogućiti građanima da odlučuju. Nije slučajno da je, recimo, jedna država koja ima jedan kompleksan federativni sustav, Njemačka, uh-huh, ima dobre rezultate, bez obzira, ima i boljih, recimo u Skandinaviji su još u nekim državama bolji rezultati, ali to je zato što postoji jako visoka razina povjerenja građana u institucije. A u Njemačkoj je zapravo bilo riječ o finom usuglašavanju politike savezne vlade i saveznih pokrajina. I onda i ulozi stručnjaka u tim pregovorima. A upravo o tome je riječ. Ja mislim da je uspjeh je trebao biti rezultat stalnog i fleksibilnog podešavanja u mjerama koje su se trebale dogovarati između struke i politike. Građani trebaju, ja mislim, samo neki opći okvir dati u tim uvjetima, i naravno na izborima onda, ali i općenito u javnosti, onda kritizirati ono što nije dobro, ili nagraditi ili kazniti one koji su loše djelovali. U zaključnom dijelu razgovora okrenuo bi se široj temi uloge i razvoja političke znanosti u budućnosti. Kako je tvoje viđenje smjera, da li u pozitivnom ili negativnom smjeru, ili ambivalentnom smjeru, razvoja hrvatske političke znanosti? Pa, mislim, moja je privilegija da sam već jako dugo u politologiji, više od 4 desetljeća, moji prvi tekstovi su objavljeni prije više od 4 desetljeća isto. Imao sam i tu privilegiju da sam, dakle, sa velikim brojem stranih kolega surađivao. I samo kratko, ako mogu, dakle, neke možda svoje observacije spomenuti. Dakle, Hrvatska je imala, naravno, već tradiciju politologije u trenutku pada komunizma, što mnoge istočne europske države nisu imale. Jel? I ja imam niz kolega slovačkoj, češkoj, poljskoj. Dobro, Poljska je već imala politologiju, ali ne tako razvijenu, a Češka i Slovačka uopće nisu imali. Međutim, u međuvremenu, recimo, i u Češkoj i Slovačkoj ima nekoliko fakulteta političke znanosti. Znači, došlo je do brze diversifikacije i ono što, dakle, prvo treba konstatirati da u Hrvatskoj i danas, dakle, kao i od 90. kada je pao komunizam, i dalje imamo samo jedan fakultet uh-huh političkih znanosti. To treba konstatirati. E sad, ako gledamo možda komparativno na prostoru, pa i tom postkomunističkom i osobito bivše Jugoslavije, može se reći da, mislim, uspješni su bili oni modeli koji su s jedne strane omogućili međunarodno povezivanje lokalno neznanstvene proizvodnje i politološke istraživanja, ali i razvoj vlastitih institucija. A oni koji su ostali parohijalni i vezani samo, ja bih rekao da to, recimo, u Srbiji i onda još više u ovim nekim manjim državama bivše Jugoslavije, tamo naprosto nema adekvatne internacionalizacije. S druge strane, recimo, Slovenija je možda još u većoj mjeri internacionalizirani. Uh-huh. I kao, recimo, i ovi primjeri Slovačke i Češke koje poznam. Ali možda nemaju dovoljno onda te neke svoje vlastite institucije. Po meni,
politologija se razvija u dobrom smjeru, dakle to je moj sud jednoznačno pozitivan, zato što smo, dakle, postigli ravnotežu u ovom trenutku između, dakle, jačanja vlastitih institucija, recimo naših časopisa, biblioteka koje izdamo, i međunarodne umreženosti. Pa uključujući tu onda i niz, dakle, nekih drugih, recimo, struktura kao što je, recimo, Interuniverzitetski centar u Dubrovniku, koji je isto koristio za jačanje međunarodnih kontakata. Ono što nedostaje je to širenje politologije izvan Zagreba, jel? Dakle, tako da, ja bih rekao, to ostaje jedna zadaća, po mom sudu ima prostora za barem još jedan ili dva studija politologije u nekim regionalnim centrima, a naravno da bi i naša institucija mogla pripomoći tome. No, i da zaključim s time, imajući, dakle, na umu upravo jednu novu generaciju mladih politologinja i politologa koje se pojavilo u zadnjih 10 godina, moj osjećaj je da nema, dakle, bojazni o budućnosti hrvatske politologije, da je riječ o zapravo vrlo uspješnoj disciplini znanstvenoj koja, i da uzgred samo spomenem, se nije kompromitirala ni bliskim vezama s politikom, to isto može biti kobno, jel? Ne, dakle, mi imamo profesionalnu samostalnost i imamo, ja bih rekao, ovu neku ravnotežu razvoja vlastitih institucija i međunarodne povezanosti. Nenade, puno ti hvala na razgovoru. Hvala na pozivu. Slušali ste politološki podcast u produkciji Hrvatskog politološkog društva. Urednik, glazba i voditelj Enes Kulenović. Pomoć u realizaciji Višeslav Raos, Krešimir Petković i Leon Cvrtila.